U svom debitantskom nastupu u Doboju Đuro Borbelj iz atletskog kluba Apatin popeo se na najviše postolje. On je na stazi dugoj 3000 metara bio ispred Uroša Gutića iz Banja Luke i Mlađena Samadžića iz atletskog kluba Maraton iz Bačkog, koji su zauzeli drugo, odnosno treće mjesto. Pre Banja Luke polumaratona koji je sad zavitni, teo sam da vidim malo brzinu, da se oprobam i to. Konkurencija je sjajna, najbolji bosansko-hercegovački trgači su tu. Pružili su jako otpor, plus ovo vreme, sparina je jako teška. Do 2 km sam mislio da će momci da stisnu dobro. Ja sam dao ritam od samog početka, ali ispostavilo se da sam imao snage da još pojačam u posljednjem krugu. Na trkama je učestvovalo nekoliko stotina takmičara. Održane su 15 kategorija od djece predškolskog uzrasta preko osnovaca do srednjoškolaca koji su trčali na stazama dugim od 150 do 800 metara. U glavnoj seniorskoj trci učestvovalo je 13 takmičara. Kako je rečeno, atletika ima budućnost u ovoj lokalnoj zajednici. Veliki značaj ovoga za djecu, zato što oni tu druže se, upoznaju prve korake, šta je atletika, šta je sport uopšte, što mi u atletici tu prepoznajemo talente i dovodimo ih u klub, a ovi seniori, oni na jedan način planiraju plan treninga svoj. Ova tradicionalna sportska manifestacija je 2 godine bila na pauzi iz dobro poznatih razloga zbog pandemije virusa korona. Đurđevdanske trke u Doboju su prvi put održane 96. godine, a od tada do danas učestvovalo je više od 10.000 takmičara. Trke su inače uvrštene u kalendar Svjetske atletske federacije. Ovom manifestacijom Doboj je još jednom opravdao status grada sporta. U prvom planu su prije svega fudbal, a u gradu Doboju dolazi i rukomet, tu je rukometni turnir i dobro je da se ovakve manifestacije, atletski mitinzi održavaju. Svakako su oni promocija i same atletike, a i samog grada Doboja, ne samo u Republici Srpskoj, nego i šire imamo takmičenja. Organizatori ovih 25. po redu đurđevdanskih trka bili su Atletski klub i Gradska uprava Doboj.